dnevniku Radio Televizije Novi Pazar u 10:30. Pogledajte. Trenutnu epidemiološku situaciju razmatrao stručno-operativni tim štaba za vanredne situacije grada Novog Pazara. Broj hospitalizovanih i novootkrivenih slučajeva koronavirusa upozorava. Epidemiološka situacija u Novom Pazaru pogoršana. Građani Novog Pazara biraju koji će se projekti finansirati u narednoj godini iz gradske kase. Koronavirus oslabio i plave uoči gostovanja ekipi Beograda. Kakve su im šanse? Više o svemu u dnevniku u 10:30 i na našim digitalnim platformama.